Ljudi, sada igramo. Idemo da igramo. Evo ga. Sada igramo devedeba. Eberga deda. Ebo zagedema da tica šamana. Ebeka sa torta. Ova mali jede. A da me jede gona nikaj lete. Ne zna ono da igra. On je bot. On samo jede gona diča Nikalita. Jede mi mama. Jeba same dama. Dike rakatama. Tak se da. Hadi. Brate, ovaj će da mi pobedi, jebote. Evo ga. Max se tamo ne igra.